Odlukom odbornika Babušničkog parlamenta produženo je važenje lokalnog antikorupcijskog plana do 2025. godine. Rokovi za realizaciju mera produženi su na period koji je realno potreban da bi se iste realizovali. Što se tiče finansijskih sredstava za provođenje predloženih odredbi, potom nisu potrebna finansijska sredstva jer su ista obezbeđena već u budžetu opštine Babušnice. Usvojen je i cenovnik usluga u komunalnim delatnostima u Babušnici za ovu godinu. Korekcija cene u delatnosti javnog osvetljenja u vezi repromaterijala. Odnosno, nakon ispitivanja tržišta videli smo da su cene repromaterijala u delatnosti obezbeđivanja javnog osvetljenja porasle, tako da smo ovim cenovnikom predlažemo podizanje određenih cena u toj kategoriji. Cene ostalih komunalnih usluga i prema stanovništvu i ostalih koje obuhvata ovaj cenovnik nisu menjene i ostale su na nivou 2021. godine. U skladu sa potrebama korisnika, a na bazi dodatne opremljenosti javno-komunalnog preduzeća Komunalac, formirane su i nove pozicije u cenovniku. Cene novih pozicija su formirane na bazi stvarnih troškova angažovanja sredstava mehanizacije, repromaterijala, energenata i radne snage. Na sednici Skupštine opštine Babušnica usvojena je i odluka o davanju na korišćenje nekoliko nepokretnosti turističkoj organizaciji Babušnice, među kojima su dečija igrališta i otvoreni sportski tereni na teritoriji opštine.